Otvoreno prvenstvo Srbije u olimpijskom trijatlonu održano na Srebrnom jezeru. Srebrna medalja obeležila je učešće srpskih trijatlonaca. Olimpijski trijatlon u formatu 1500 metara plivanja, 40 km vožnje biciklom i 10 km trčanja u prelepom ambijentu Braničevskog okruga u istočnoj Srbiji organizovali su sportsko udruženje 11.3 i Trijatlon Saveza Beograda. Pokrovitelji su bili Ministarstvo omladine i sporta, Sportski savez Velikog Gradišta i opština Veliko Gradište. Učestvovalo je više od 200 takmičara. Ukrajinac Miron Bojko, već posle 1500 metara plivanja, koji je završio za 21 minut i 13 sekundi, istakao se kao prvi favorit za pobedu. Blistao i na biciklističkoj stazi na nasipu. Prevezao je 40 km za sat, 3 minuta i 2 sekunde. Stazu dugu 10 km pretrčao je za 38 minuta, 39 sekundi i rezultatom 2 sata, 3 minuta, 49 sekundi prvi prošao kroz cilj. Drugi je bio srpski trijatlonac Vladimir Danko. Plivanje je završio za 23 minuta, 15 sekundi. Vožnju biciklom za sat, 3 minuta, 48 sekundi, a posle odličnih 37 minuta i 30 sekundi u trčanju, sa 2 sata, 5 minuta i 18 sekundi postao je vice šampion. Treće mesto zauzeo je Ukrajinac Ivan Ševčenko. U ženskoj konkurenciji blistala je Ukrajinka Margarita Krilova. Već posle plivanja i rezultata 27 minuta 38 sekundi videlo se da je u odličnoj formi. Biciklističku stazu savladala je za sat, 5 minuta i 41 sekund i tada je bilo jasno da teško neko može ugroziti njenu pobedu. Poslednjih 10 km pretrčala za 43 minuta 25 sekundi i na kraju pobedila sa rezultatom 2 sata, 17 minuta, 33 sekunde. Drugo mesto zauzela je srpska trijatlonka Iva Đukić. Vreme 2 sata, 21 minut, 35 sekundi. Plivanje 23 minuta, 15 sekundi, bicikl sat, 5 minuta, 6 sekundi i trčanje 45 minuta, 20 sekundi. Treća je bila Ukrajinka Varvara Mikina. Šampionatom Srbije u poludistanci 11.3 Belgrade 18. septembra spektaklom Nadici Ganliji završava se sezona u našoj zemlji.